Ugovore o dodeli subvencija za nova zapošljavanja, nabavku opreme, uvođenje ISO standarda kao i pokretanje biznisa potpisalo je 32 privredna subjekta sa područja opštine Šamac. Za pokretanje biznisa dodeljena su novčana sredstva u iznosu do 3000 maraka, dok su subvencije za nabavku opreme do 30% uloženih sredstava i ne prelaze iznos od 15000 maraka. A za novo zapošljavanje dodeljena su sredstva u iznosu od 1000 do 1500 maraka. Imam privatnu geodetsku radnju, uslužne djelatnosti i konkursao sam za dobijanje sredstava za uloženo u opremu, pošto je oprema skupa. Ovo već drugi puta da dobijam i mislim da je vrlo bitna podrška lokalne zajednice svim malim preduzetnicima, pošto ovdje nema velikih fabrika, nema ništa, i da nas ima što više i da u principu opstanemo. Dobio sam sredstva za registraciju firme SP, bravarska radnja. Što se tiče zanata, znači tu ovdje kod nas neophodno. U suštini trebalo bi se više vratiti da više omladine to radi, da ne ide vani. Pošto sam, mislim, već učinim duži niz godina programiranje i odlučio sam da registrujem i subvencije će mi normalno pomoći u i plaćanju obaveza i uopšte na nabavci opreme. Za što god budem iskoristio, bit će mi definitivno će mi značiti u razvoju. Opština Šamac je za subvencije iz budžeta izdvojila ukupno 70.000 maraka kako bi dala podršku privrednicima sa područja ove lokalne zajednice, a samim tim i razvoju privrede. Ti podsticaji su 7 godina za redom usmjereni, predviđena su budžetska sredstva u opštini Šamac svih ovih godina. Ove godine smo podijelili 70.000 konvertibilnih maraka, 32 privredna subjekta na području opštine Šamac i ono što me posebno radio, ta 32 subjekta, 15 su novi start-up paketi. Od ove godine, dakle, pored podrške zapošljavanju, pored podrške nabavku mašina i opreme, uveli smo i start-up pakete, dakle, za one privrednike, preduzetnike koji započinju neku od privrednih aktivnosti na području opštine Šamac, da im damo neki podstrek na samom početku njihovog poslovanja i rade. Ono što želim naglasiti jeste činjenica da opština Šamac zaista je svih ovih godina trudila se da svaki investitor koji dolazi na područje opštine Šamac ponudimo mu ove lokalne podsticaje i da smo kao rezultat toga, dakle, ovih u nekom proteklom periodu imali određeni broj novih privrednih subjekata na području opštine Šamac, iako realno nisam zadovoljan privrednim ambijentom generalno, ne samo na području opštine Šamac, nego i cijeloj Republici Srpskoj. Načelnik opštine Šamac pozvao je sve preduzetnike koji nisu konkurisali na ovogodišnjem javnom pozivu za dodjelu subvencija da to učine u narednom periodu i ostvare pravo na subvencije u idućoj godini.